Evropski parlament usvojio je izvještaj za Bosnu i Hercegovinu. Ranije danas Kristijan Dan Preda izvijestila za BiH prihvatio je veći dio amandmana hrvatskih poslanika koji se odnose na podjelu Federacije BiH i formiranje hrvatskog entiteta. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je veoma jasno da Bosna i Hercegovina nije završila svoje konstituisanje, te da bi mogla da bude neka zajednica država ili unija. Podvukao je da nema govora o prekrajanju granica Republike Srpske. Potpredsjednik Srpske Josip Jerković za RTS je rekao da njegova izjava koju su juče prenijeli mediji da hrvatski entitet treba da obuhvata i dio Republike Srpske nije tačna. Kako je dio Republike Srpske završio sa federalnom Posavinom u potencijalnom hrvatskom entitetu, Josipu Jerkoviću danas nije jasno. U intervjuu koji je dao za Večernji list, kaže, Srpsku nije ni spomenuo. U tekstu se međutim vidi da govori o spajanju Hrvata iz Federacije i Srpske, a to su mediji izvukli u naslov i za nekoliko sati Jerković je bio glavni kreator novih granica u Bosni i Hercegovini. Danas poziva Večernji list da objavi snimljeni razgovor i tako dokaže da nije imao namjeru da rasparčava Srpsku. Točno je objavljeno naslovom, i čitajte naslov iz Večernjeg lista, zašto su dodali riječ RS, to pitajte njih, ako imaju dokaz, ne ga izbacuju. Znači, naslov glasi, u federalnoj jedinici za Hrvate uće i dio Posavine. Hvala Bogu da hoće, jer je i sada dio Posavine u federaciji. A dva slova RS nisam nigdje stavio. Predsjednik Srpske Milorad Dodik i danas jasno poručuje o teritorijalnim kompenzacijama na štetu Srpske nije se pričalo niti će. Odnos Bošnjaka i Hrvata dodaje očigledno je došao u novu fazu u kojoj Hrvati traže da se definiše njihova pozicija. Ukoliko se želi nešto držati tamo, na tom to može da bude neki Bosni i Hercegovini, da bude neki okvir za države unutarnje i da u tom pogledu može da garantuje neku dugoročnu stabilnost. Koliko sam razumio, isto tako i Srbi i Hrvati su na tim pozicijama. Bošnjaci svoga cinizma ili pokušaja da nametnu drugima volju još uvijek stoje na tom pitanju, ali oni se, ukoliko budu istrajali na tom pitanju, će biti definitivni istorijski i politički gubitnici na tom pitanju. Na sastanku lidera SDA i HDZ-a u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine nije se razgovaralo o podjeli federacije. Bakir Izetbegović je nakon sastanka poručio da se zna šta SDA o tome misli i da Dragan Čović nije insistirao na toj temi. Ipak ni o drugim temama nije postignut dogovor o izbornom zakonu, problemima u Mostaru, pitanju Sejdić-Finci. Treći sastanak glavnih stranaka vladajuće BiH koalicije je propao, a niko još zvanično da prizna da se vlast u Bosni i Hercegovini raspala.